Da li se islam proširio nasilnim putem? U posljednje vrijeme neki nemuslimanski krugovi na zapadu optužuju muslimane da je njihova vjera nehumana jer se navodno proširila nasilnim putem. Nažalost, takve optužbe ne dolaze samo od novinara koji slijedi određene medijske lobije i centre, već od najvećih vjerskih autoriteta poput pape Benedikta 16 koji se u predavanju održanom u septembru 2006. godine u Regensburgu, Njemačka, pozvao na jedan srednjovjekovni dijalog između bizantijskog cara Manuela II. i perzijskog mudraca. U tom dijalogu car je optužio poslanika Mohameda sallallahu alaihi da je ono što je donio ljudima samo zlo i nehumano, jer je navodno naredio da se njegova vjera širi mačem. Interesantno je da je Papa Benedikt XVI šest godina nakon iznesenih kleveta i optužbi početkom 2013. godine podnio ostavku na dužnost pape, što je inače iznimno rijedak slučaj u povijesti katoličke crkve. Nije se desio u posljednjih više od hiljadu godina. Prema mišljenju brojnih analitičara, koji su dobro upućeni u dešavanje unutar crkve, Papa Benedikt XVI je zapravo morao podnijeti ostavku zbog skandala u vezi s pedofilijom i drugim nagumilanim problemima u crkvi. Umjesto da rješava te probleme, papa se bavio klevetanjem Muhammeda a.s. i onda je morao otići s papinskog položaja. Očito je dakle da se i papi desilo ono što se dešavalo tokom povijesti svima onima koji su vrijeđali posljednjeg Božijeg poslanika, Muhammeda, a.s. Svi oni su na izvjestan način doživjeli određene kazne i poniženja još u životu na ovome svijetu. Zato neka se pripaze svi oni koji iznose neistine i klevete o posljednjem Božijem vjerovjesniku, Muhammedu, a.s. O tome da li je ono što je poslanik, a.s. donio ljudima, zlo i nehumano ovom prilikom nećemo govoriti dovoljno je objektivno pogledati u povijest islama i s uvidjeti da su muslimani dali veliki doprinos razvoju različitih naučnih disciplina poput medicine matematike astronomije geografije i drugih znanosti koje su omogućile napredak i razvoj ljudske civilizacije kao odgovor na papine uvrede napisano je više tekstova u kojima su autori kritikovali njegove izjave neke od tih tekstova napisali su autori koji nisu muslimani temeljit i veoma zapažen tekst napisao je kolumnista u hrvatskom nacionalnom tjedniku Globus koji je naslovio Šta nam je katolički džihad donio osim zla u istom tekstu autor potom navodi Da su muslimani zaslužni za brojne izume i naučna dostignuća bez kojih život savremenog čovjeka ne bi bio moguć. U to spadaju matematika, decimalni sistem, nepoznanica x, revolucionarna nula, trigonometrija, algebra, geografija, filozofija, prvo izračunavanje opsega zemlje, otkriće heliocentričnog sistema, prva karta svijeta. Prvi observatori, otkrića na polju astronomije, kompas, papir, riža, šećer, naranđa, limun, breskva, preša za ulje, sistem za navodnjavanja, moderna poljoprivreda, pamuk, tekstilna industrija, moda, odjeća, gitara, kafa, farmakologija, sapun, parfem, poznati Kuanon ibn Sine, alhemija, izum destiliranja, alkohol, kamera, obskura, prvi koncept univerziteta u svijetu, svila i kadifa. Inače, o doprinosu muslimana razvoju ljudske civilizacije napisana su brojna dijela. Na kulturnom planu, Muhammed a.s. je inicirao, bez bilo kakve prisile, jedan od najvećih preobražaja u povijesti ljudskoga roda. Događaje u vezi sa oslobađanjem Mekke posebno i upečatljivo govore o istinskoj naravi Muhammeda s.a.v. naravi do koje mržnja prema protivnicima nije nalazila puta. Poslanik je te protivnike pustio i ukazao i milost nakon sukoba koji je između njega i njih trajao više od 20 godina. Za vrijeme tih sukoba nije bilo načina i metoda za uništenje poslanika, njegovih ashaba i njegove misije koji oni nisu isprobali. I kad ih je potpuno porazio i osvojio prijestonicu njihova idolopoklonstva, sve što je učinio bilo je puštanje zarobljenih na slobodu i molba Allahu da im oprosti. Takav primjer je teško naći u povijesti. To može učiniti samo časni poslanik – koji svojom misijom ne želi ni vlast ni nadmoć, već ga je svevišnji stvoritelj poslao da bude upućivač i osvajač ljudskih srca i umova. Zato je on u meku i ušao skrušen, Allahu zahvalan, a ne objestan, kako to čine veliki osvajači. U poslanikovim preporukama muslimanskoj vojsci pred polazak na mutu osjeća se samilost koja karakteriše islamsku borbu. Poslanik, salallahu alaihi vasallam, zabranjuje ubijanje onog ko se ne bori. Ne ubijajte djecu, niti žene, a ni oronule starce, niti monahe u samostanima. Ne dirajte palme, ne sjecite drvo, ne rušite zgrade. Tih savjeta su se pridržavali poslanikovi ashabi i muslimani poslije njih vijekovima. Njihovi ratovi bili su najmilostiviji ratovi koje je historija bilježi. Dok su se borili, bili su dobračudniji i milostiviji od drugih u miru. Povijest je te postupke muslimana zabilježila kao svijetle primjere, dok je drugima bilježila, a i danas bilježi mrak. Dovoljno je prisjetiti se divljaštva koje su krstaši počinili prilikom zauzeća Jerusalema, i to usporediti sa humanošću koju je Salahuddin el Ayyubi ispolio prema evropljanima kada je taj grad povratio pod svoju kontrolu. Također ne treba zaboraviti zločine koje je inkvizicija počinila protiv muslimana i jevreja u Španiji kada je vlast na Iberijskom poluostrvu pripala kršćanima. A vijekovima prije toga u muslimanskoj Španiji egzistiralo je multikulturno i multireligijsko društvo. Zabrana ubijanja slabih i onih koji ne učestvuju u borbi, kao što su monasi, žene, djeca i starci, te onih koji su primorani na borbu, kao seljaci i najamnici, bez dvojbe predstavlja nešto čime se islam izdvaja u historiji ratovanja. Ni prije ni poslije islama, sve do danas, nije poznato nešto slično tom jedinstvenom propisu puno milosti i humanosti. Bilo je uobičajeno i kod svih naroda priznato pravilo da ratovi zaračenoj strani dopuštaju ubijanje svih kategorija stanovništva na protivničkoj strani bez izuzetka. I u naše doba, kada su formalno proklamirane ljudska prava i kada međunarodne organizacije pomažu ugrožene narode, ljudska svijest još nije dostigla taj stepen plemenitosti da nametne zabranu ubijanja tih kategorija stanovništva. U prvom i drugom svjetskom ratu rušeni su cijeli gradovi i sela nad glavama njihovih stanovnika. U agresiji na Bosnu i Hercegovinu početkom 90. godina 20. vijeka Sarajevo i mnogi drugi bosansko-hercegovački gradovi držani su u opsadi od 1992. do 1996. godine uz stalno granatiranje. U toj agresiji ubijeno je desetine hiljada nedužne djece, žena i staraca. Istovremeno u opkoljenom Sarajevu i drugim gradovima koji su bili pod muslimanskom kontrolom živjele su i opstale nemuslimanske zajednice. Islamski propisi nalažu muslimanima da prema nemuslimanima postupaju na prirodan i lijep način, izuzev prava i obaveza koji se tiču obredoslovlja i badat. Nemuslimani su jednaki i ravnopravni s muslimanima u svim drugim područjima koja se odnose na društveni život i prava građana. U vezi s tim uputno je podsjetiti se na pisanje jednog uglednog evropskog pisca kršćanina koji se ne može optužiti za pristrasnost. Riječ je o Tomasu Arnoldu, koji u svojoj knjizi The Preaching of Islam, govoreći o naglom širenju islama i velikom broju prelazaka na islam, između ostalog kaže da sila nije bila odlučujući faktor u tim preobraćenjima, može se zaključiti po prijateljskim odnosima koji su postojali između kršćana i arapa muslimana. Sam Muhammed je pregovarao s nekoliko kršćanskih plemena, obećavajući im svoju zaštitu i garantirajući im slobodno vršenje njihovih vjerskih obreda i njihovom svečenstvu, nesmetana uživanja prava i vlasti. Iz tih primjera o toleranciji prema kršćanima Arapima poslije pobjede muslimana u prvom stoljeću po Hidžri, koje su nastavile sljedeće generacije, možemo zaključiti da sa sigurnošću da su ona kršćanska plemena koja su prihvatila islam učinila to po svom vlastitom izboru i dobrovoljno. Isti autor na drugom mjestu u tom dijelu je napisao Kad je muslimanska armija osvojila dolinu Jordana i ulogorila se na Fihli, kršćanski stanovnici tih krajeva poručili su Arapima O muslimani, mi više volimo vas nego Bizantince, Iako su oni naše vjere, vi se bolje držite vjere s nama i milostiviji ste prema nama i uzdržavate se od činjenja nepravde nama, a vaša vlast nad nama bolja je nego njihova, zato što su oni pljačkali nas, naša dobra i naše domove. Pohod na Tebuk i oproštajni hač Bitka na Huneinu Nakon oslobađanja Meke, ljudi su počeli u velikim skupinama ulaziti u Allahovu vjeru. Idolopoklonici su odlučili da izvedu posljednji pokušaj protiv Islama i muslimana. Pleme Hevazin je nakon plemena Kurejš predstavljalo drugu veliku silu među Arapima i između njih i Kurejšija od uvijek je postojalo rivalstvo. Nakon što su muslimani pobjedonosno ušli u Meku, Prvaci Hevazina su pomislili da će poslanik nakon toga krenuti na njih. Zato su odlučili da se dobro pripreme i požurili su da sakupe što veći broj boraca. Nagovorili su i pleme Sekif da im se i njihovi ratnici priključe u toj odlučujućoj bici. Za vođu su izabrali Malika ibn Aufa en Nasrija, koji im je naredio da na bojno polje krenu sa imecima porodicama i stokom, kako bi na taj način bili maksimalno motivisani za borbu. U očekivanju sukoba sakupili su između 20 i 30 hiljada ljudi. Kada je čuo šta se dešava, poslanik Alehi Selam je odlučio da krene u vojni pohod sa ljudstvom što je bilo u Mekke. Bili su to ashabi koji su učestvovali u oslobađanju Mekke. Njih 10 hiljada i dvije hiljade novih muslimana iz Mekke, dakle ukupno 12.000 ljudi. Bili su oduševljeni svojom brojnošću i neki od njih su rekli danas nećemo biti poraženi zbog malobrojnosti. Pohod se desio u mjesecu Ševalu šeste godine po Hidžri, to jest krajem januara 630. godine, neposredno nakon oslobađanja Mekke. Kada su stigli u dolinu Hunein, mjesto udaljeno preko deset milja od Mekke, iz pravca Arefata, u rano jutro su ih napali borci plemena Hevazin i njihovi saveznici. Muslimani su bili iznenađeni tim napadom i mnogi su počeli da se povlače. U vezi s tim događajem Allah Đelešanuhu je objavio Allah vas je na mnogim bojištima pomogao, a i onog dana na Huneynu, kada vas je mnoštvo vaše zanijelo. Ali vam ono nije ni od kakve koristi bilo, nego vam je zemlja, koliko god da je bila prostrana, tijesna postala, pa ste se u bijeg dali. Zatim je Allah na poslanika svoga i na vjernike milost svoj spustio. I vojske koje vi niste vidjeli poslao, i one koji nisu vjerovali, na muke stavio. I to je bila kazna za nevjernike. Sura et teube, 25. i 26. ajet. Ono što je dodatno doprinijelo da mnogi odustanu od borbe, bila je vijest da je poslanik ubijen. Kada su to čuli, mnogi muslimani su bacili oružje i dali se u bijeg. To je naravno bila dezinformacija koja je imala za cilj da razbije muslimansku vojsku. Poslanik je naredio Amidži Abasu, koji je imao jak glas da obznani ljudima da je on živ i jedna grupa se počela okupljati oko poslanika, salallahu alaihi wasalam. Ta grupa je uspjela zaustaviti mušličko napredovanje i krenuti u protivnapad. Za njima su se poveli i ostali muslimani koji su nakon saznanja da je poslanik živ odlučno krenuli u borbu i porazili neprijatelja. Plijen koji su muslimani dobili tom prilikom bio je ogroman. 6.000 zarobljenika, 24.000 deva, više od 40.000 ovaca i 4.000 oka srebra. Poslanik je to kasnije podijelio, davši i novoobraćeni muslimanima iz Mekke, poput Ebu Sufijana i drugih, znatan dio plijena. Na taj način on je nastojao da pridobije njihova srca za islam. Među zarobljenicima je bila i Šejma, poslanikova sestra po mlijeku iz plemena Benu Saad, koju je on odmah oslobodio i uz darove i pratnju vratio njenoj porodici. Nakon poraza većina preživjelih mušrika je pobjegla u Tajf, sjedište plemena Sekif, gdje su se utvrdili zajedno sa svojim vojskovođom Malikom ibn Aufom poslanik je naredio da ih muslimanska vojska prati i drži u opsadi. Opsada je potrajala i tom prilikom poslanik je prvi put u borbi koristio katapult. Nastojeći da umanji ljudske žrtve, rekao je da će kogod od mušlika izađe iz utvrđenog grada biti slobodan i siguran. Opsada je okončana tako što je poslanik, želeći da izbjegne veliko prolijevanje krvi, naredio da se muslimani povuku, i ostave stanovnike tajfa u gradu. Nakon toga poslanik se vratio u Džaranu, gdje je podijelio ratni plijen iz bitke na Huneinu. Tom prilikom se velikodušno ponio prema zarobljenicima plemena Hevazin, pokazavši svoju veliku milostivost i dobrotu. Mnogi od njih su oslobođeni. Šta više, poslanik Alehi Selam se lično zauzimao za neke od njih. U bici na Huneinu bila je prisutna i poznata sahabika u Suleim bint Milhan, majka uglednog ashaba Enesa ibn Malika radijallahu anhu. U toj bici ona je učestvovala zajedno sa svojim suprugom Ebu Talhom. Uvezana stomaka je je bila trudna. Sa sobom je imala i mali hanđar, pa kad je njen muž Ebu Talha upitao zašto ga nosi, ona mu je odgovorila – Uzjela sam ga da raspara mušrika ako mi se približi. Njen primjer svjedoči o iznimnoj spremnosti na žrtvu žena muslimanki u prvim generacijama islamske povijesti. Pohod na Tebuk Poslanik je nakon toga u mjesecu Zulkade obavio umru, a krajem tog ili početkom mjeseca Zulhidže vratio se u Medinu. Vrijeme do Ređepa Naredne devete godine po Hidžri proveo je u Medini. Potom je naredio da se izvrše pripreme za veliki vojni pohod proti Bizantinaca. Taj pohod se naziva i pohodom u nevolji, Gazvetul Usre ili Satul Usre, a desio se u Ređepu devete godine po Hidžri. Ređep je počeo 14. oktobra 630. godine. Autori Sira navode da bizantijski car Herakl nikako nije mogao zaboraviti sukob na muti koji je proslavio muslimane. Također, arapska plemena na sjeveru Arabijskog poloostrva, koja su ranije bila lojalna Bizantiji, sve su više osjećala naklonost prema muslimanima. To je izazvalo opasnost i nestabilnost na granici Bizantijske države. Stoga je Herakl vidio jedini izlaz u porazu muslimana prije nego oni postanu sila koja se neće moći pokoriti. Zbog toga je naredio da se spremi velika vojska koja će krenuti da uništi mladu muslimansku državu. Kada je poslanik čuo o namirama Bizantijske vojske, započeo je sa pripremama za taj daleki i teški pohod. To vrijeme je bilo vrlo neugodno za ljude. Bila je sušna godina. Bilo je veoma vruće i vladala je nestašica. Poslanik, inače kad bi polazio u neku bitku, nije otvoreno govorio kuda ide. Uglavnom se o tome izražavao u aluziji i spominjao neku drugu stranu, ne onu koju je namiravao. Međutim, u slučaju bitke na Tebuku postupio je drugčije. Nju je javno obznanio ljudima, jer je put dotamo bio dalek i težak. A od ishoda te bitke zavisila je budućnost cjelokupne muslimanske zajednice. Zbog svega toga trebalo je da se ljudi posebno pripreme. Poslanik je pozvao na opću mobilizaciju. Svi iskreni vjernici su se odazvali, izuzev trojice koji su izostali. Ljude koji su posjedovali metak, poslanik je pozvao da opreme vojsku i oni su se odazvali dajući na Allahovom putu velika sredstva. Ebu Bekr je donio sav svoj metak od 40.000 srebrenjaka. Omer je dao pola i metka, a Osman je priložio ogromne količine novca i deva, do te mjere da se mogla od njegovog priloga opremiti jedna trećina vojske. Zbog tih zasluga poslanik je o njemu rekao Osmanu od danas neće naškoditi Ma šta radio? Grupa siromaha, koji nisu imali jahalice, došli su da ih traže od poslanika, ali im je on odgovorio. Nemam šta da vam dam. Oni su se vratili plačući, zbog toga što neće moći učestvovati u tom velikom pohodu za koji slijedi velika nagrada Allaha Đalašanuhu. Iz pohoda na Tebuk izostalo je 80 i nešto munafika. Oni su ljude odvraćali govoreći, gdje ćete po ovoj vrelini? O njima i njihovim spletkama objavljeno je više ajeta u suri et teube, koja se naziva i el fadiha, što znači ona koja sramoti, jer je razotkrila i osramotila munafike. Među onima koji su izostali bila su i četiri čestita ashaba, Kab ibn Malik, Murare ibn Rebi, Hilal ibn Humeje i Ebu Hajseme. Prva trojica su bezrazložno ostali u Medini i oni su poznati kao Esela Selazine Hullifu, trojica koja su izostali. Onima su, nakon njihovog iskrenog pokajanja i poslanikove naredbe da budu izolovani, što je trajalo 50 dana, objavljeni ajeti. Allah je oprostio virovjesniku i muhađirima i ensarijama, koji su ga u teškom času slijedili, u vrijeme kad se srca nekih od njih zamalo nisu pokolebala. On je poslije i njima oprostio, jer je on prema njima blag i milostiv, a i onoj trojici koja su bila izostala, i to tek onda kad im je zemlja koliko god da je prostrana postala tijesna i kad im se bilo stisnulo u dušama njihovim i kad su vidjeli da nema utočišta od Allaha nego samo u njega, on je poslije i njima oprostio, da bi se u buduće kajali, jer Allah u istinu prima pokajanja i milostiv je. Sura et Teube, 117. i 118. ajet. Ebu Hajseme, nakon što je poslanik otišao sa vojskom, uzviknuo. Allahov poslanik je tamo na usijanom suncu i vrelom vjetru, a Ebu Hajseme ovdje u ugodnom hladu sa pripremljenom hranom i lijepom ženom boravi na svome imanju. Nije pravo. Allaha mi neću ući u kolibu ni jedne od vas prijeno što se priključim Allahovom poslaniku spremite mi što treba za put. I on je krenuo na put, stigavši poslanika na samom Tebuku. Poslanik je u pohod krenuo sa 30.000 vojnika, među njima 10.000 konjanika. Bila je to najveća sila koju su Arapi ikada vidjeli. Na Tebuku su se ulogorili i ostali 20 noći. Međutim, do sukoba nije došlo, jer su vođe Arapa koji su živjeli na granici sa Bizantijom došle poslaniku kada se on ulogorio na Tebuku, prihvatili da daju džiziju i sklopili sporazum o sigurnosti koji je sadržavao odredbe o sigurnosti granica, osiguravanju voda i puteva te garanciju za dobrobit obje strane. Nakon toga poslanik se sa vojskom vratio u Medinu. El Mubarek Furi navodi da je pohod na Tebuk trajao 50 dana. Poslanik je na Tebuku proveo 20 dana, a ostalo na putu, u odlasku i povratku. Pohod na Tebuk je posljednji vojni pohod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi Istaknuti islamski učenjak iz Indije, šejh Ebul Hasan en Nedvi u svoje siri kaže Pohodom na Tebuk se završavaju poslanikovi Sallallahu alaihi wasallam vojni pohodi El Gazevat, čiji je broj dostigao 27. Broj slanja vojski i izviđanja Eseraja je dostigao 60. No nije u svakom od njih bilo borbe. U svim pohodima nije poginulo više od 1018 ljudi na obje strane. A koliko je puta spriječeno prolijevanje krvi, zna samo Allah Đelešanuhu. Arabijskim poluostrovom se usto proširila sigurnost tako da je i žena sama mogla da putuje od Hire, planina u Iraku, do Kabe, kako bi činila Tavaf, a da se ne boji nikoga osim Allaha Đelešanuhu. Pouke iz pohoda na Tebuk Brojne su pouke koje se mogu izvesti iz pohoda na Tebuk. Najznačajnije bi bile sljedeće. Prvo, povod odlaska na Tebuk je, kao što navode svi autori Sira, bio što su Bizantinci u Šamu sakupili ogromnu silu kojoj je Herakl obezbijedio obskrbu za godinu dana. Njima su se pridružila arapska plemena Lahm, Džuzam, Gasan i Amile, Njihova prethodnica je bila stigla do oblasti El Belka, koja se nalazi između Šama i Vadil Kura. Kada je to doznao, poslanik je pozvao ljude da se pripreme i da krenu na Tebuk, a imućne da daju priloge. To nam objašnjava prirodu rata u islamu. On nije izazivački niti napadački, već rat za odbranu vjere i države i odvraćanje agresora i njegovo spriječavanje da učini nered i nanosi štetu. O tome govore brojni kuranski ajeti kao i hadisi Allahovog poslanika salallahu alaihi vasallam. Drugo, poslanikov salallahu alaihi vasallam poziv da se krene u boj došao je u vrijeme nestašice, velikih žega i ubiranja plodova. Iskreni vjernici su požurili da se odazovu tom pozivu ne mareći za poteškoće, dok su munafici izostali, pravdajući se raznim izgovorima. Na taj način se u nevolji praspoznaju iskreni vjernici od dvoličnjaka. Allah Đelešanuhu je rekao, Elif, Lam, Mim. Mislili ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu Mi vjerujemo i da u iskušenje neće biti dovedeni. A mi smo u iskušenje dovodili i on je prije njih, da bi Allah sigurno ukazao na one koji govore istinu i one koji lažu. Sura El Ankebut, prvi, drugi i treći ajet. Misije mogu uspjeti i zajednice mogu biti uspostavljene samo nakon čišćenja njihovih redova od dvoličnjaka i varalica. Jer u nevoljama se postojano drže samo odlučni i iskreni i oni koji vjeruju u ideju. Često se dešava da slabići i varalice budu prepreka na putu preporoda i da onemoguće njegovu pobjedu ili je odgode za neko vrijeme. Vojska koja je krenula u pohod na Tebuk bila je očišćena od takvih zahvaljujući razotkrivanju njihovog pravog lica, slabosti njihove vjere i neodlučnosti. Vojska čiji su redovi čvrsto zbijeni i koja ima jaku vjeru u istinitost onoga za što se bori, makar bila i malobrojna, korisnija je zajednici i bliža pobjedi od mnogobrojne vojske sa različitim stepenom ubjeđenja, snage i postojanosti. A koliko su puta malobrojne čete, Allahovom voljom nadječale mnogobrojne čete, a Allah je na strani izdržljivih. Sura El Beqare, 249. ajet. Treće. Hitar odziva shaba, kao što su Ebu Bekr, Omer, Osman i drugi, na poslanikov poziv da se prilože i meci, pokazatelje šta vjera može učiniti u dušama svojih pristalica u smislu podsticanja na činjenje dobra i suprotstavljanja strastima i nagonima. A to je ono što treba svakoj zajednici i svakom pokretu, da bi bila sigurna njihova pobjeda nad protivnicima i obezbjeđeni im neophodni izvori sredstava. Našem umetu je to danas i takako potrebno. Protivnici su mnogobrojni, problemi veliki, Bitka nemilosrdna, neprijatelj jak i podmukao i mi ga možemo savladati samo uz dodatno žrtvovanje i metaka, života, strasti i prohtjeva. A to može ostvariti samo prava vjera, svačena tako da odgaja duše koje će ulaganje i metka i podnošenje nevolja u ime ummeta smatrati džihadom borbom koju Allah Đelešanuhu nagrađuje isto kao što nagrađuje vojnike na frontu. Najbolje što mogu učiniti protagonisti islamskog preobražaja jeste zasađivanje vjere u srca ljudi. Četvrto, u događaju koji spominje i Kur'an u vezi s onima koji su došli poslaniku da ih sa sobom povede u borbu i koji su se, kad ih je odbio, jer nije našao jahalice za njih, oči u punih suza vratili, zato što su onemogućeni da se bori sa poslanikom, nalazimo najljepši primjer kakva čuda može napraviti vjera. U prirodi čovjeka je da se raduje izbavljenju iz opasnosti i udaljavanju od rata. Međutim, ovi iskreni vjernici su plakali za svim tim, jer su smatrali da propuštaju veliku Allahovu nagradu i priliku da postanu šehidima na njegovom putu. Koja to ideologija može u dušama svojih sljedbenika napraviti ono što je napravio islam u dušama tih ljudi? Kolika li je šteta što danas u umetu nema dovoljno takvih ljudi? Peto, u ukazivanju o trojci koji su izostali iz borbe, mada su bili iskreni vjernici, Sadržana je važna društvena lekcija. Njih trojica dali su prednost rahatluku nad zamaranjem, ugodnom boravku u hladovini nad putovanjem po Žezi. Nije prošlo dugo, a vjera se probudila u njihovim dušama. Shvatili su da su time što su izostali i za poslanika i vjernika počinili veliki grijeh, ali ni to ih nije oslobodilo kazne, koja je bila stroga, i nemilosrdna. Sasvim su izolirani od društva. A ljudima, pa čak i njihovim ženama, zabranjeno je da sa njima komuniciraju. Kada su se oni iskreno pokajali i kad su njihova kajanje, bol i tuga dostili vrhunac, Allah uzvišeni im je oprostio. Kada su to doznali, njihovom veselju nije bilo kraja. Jedan od njih se odrekao cijeloga svoga imetka, zahvaljujući Allahu Đalešanuhu na oprostu i zadovoljstvu. Iz navedenog događaja vjernici uče da ne treba da budu zadovoljni uživanjem, dok drugi pate i udobnošću, dok njihova braća u vjeri prolaze kroz teške situacije. Islam svojim sljedbenicima nalaže da uvijek osjećaju da su pripadnici zajednice, dio cijeline, i da ono što škodi zajednici, škodi pojedincima. Oproštajni hađ Hađetul Veda Allahov poslanik se sa Tebuka vratio u Ramazanu i u tom mjesecu došla je delegacija plemena Sekif. Deveta godina po Hidžri je inače poznata kao godina delegacija, Amul Wufud jer su u toj godini došla iz aslanstva mnogih arapskih plemena i obznanila primanje islama. U toj godini desili su se i drugi važni događaj. Pod A. Propisan je hađ, pa je Allahov poslanik poslao Ebu Bekra da bude predvodnik hađija. Pod B. Umro je Neđaši, kralj Abesinije, pa mu je poslanik sa ashabima klanjao dženazu u odsutnosti, Salatul gaib. Pod C. Umrla je Umu Kulsum, kćerka Allahovog poslanika, supruga Hazreti Osmana. Pod D. Umro je vođa licemjera Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Pod E. Izvršena je šerijetska kazna nad Gamidijkom koja je priznala da je učinila blud. Kazna je izvršena nakon što je odbila dijete od dojenja. Deseta godina po Hidžri obilježena je također dolaskom nekih deputacija. Kada je nastupio Zulkade, poslanik se pripremio da obavi hač. Naredio je da to učine i ostali. I velika povorka je krenula u pravcu Mekke. Stigavši tamo ljudima je pokazao kako da obave obrede hađa i objasnio im propise u vezi s njim. Taj Hadži je jedini hađ koji je Allahov poslanik obavio nakon poslanstva i naziva se oproštajnim hadžom hadžetul veda kako su ljudi čuli da će poslanik te godine hodočastiti keabu u skupinama su dolazili na hadž iz svih krajeva Arabije tako da je njihov broj po nekim istraživanjima dostigao 124.000 a po drugim 144.000 hadžija Poslanik je tom prilikom održao poznati govor koji bi trebalo da nauči svaki tragalac za naukom zbog toga što on sadrži proglas o općim načelima islama U tom govoru Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je između ostalog rekao O ljudi dobro poslušajte šta ću vam reći jer ja ne znam da li ću vas više ikada susresti na ovom mjestu Međusobno prolijevanje krvi i otimanje imetaka vam je zabranjeno, haram, kao što je zabranjeno ratovanje u ovom svetom mjesecu Zulhidže i ovom svetom gradu Mekki. Vi ćete zasigurno susresti vašeg gospodara i on će vas pitati za vaša dijela. Eto sam vam prenio. Stoga, kome od vas bude dato nešto na povjerenje, neka to izvrši. Sve vrste kamata se ukidaju. Imate pravo samo na glavnice vašeg imetka. Vi ne smijete biti nepravedni, niti dozvoliti da se vama nepravda čini. Allah je propisao da ne smije biti kamate, a kamata Abasa ibn Abdul Mutaliba se u potpunosti poništava. Poništava se i svakrvna osveta koja potječe iz doba neznanja i ja evo najprije poništavam krvnu osvetu za Ibnu Rebiju Ibnul Harisa Ibn Abdul Mutaliba. Ljudi. Šeitan je izgubio svaku nadu da će ikada više moći biti obožavan u ovoj vašoj zemlji, ali će biti zadovoljan da mu se pokorava u nečem mimo toga, u nekim vašim postupcima kojima vi ne pridajete važnosti stoga se njega dobro čuvajte, u onom što se odnosi na vašu vjeru. Ljudi, vi imate prava kod svojih žena, kao što i one imaju prava kod vas. Vaša prava se sastoje u tome da one ne smiju dopustiti nikom osim vas da stupi u vašu postelju i ne smiju počiniti sramotno dijelo. Lijepo postupajte prema ženama, jer su one kod vas zarobljenice i ništa za sebe ne posjeduju. Uzeli ste ih sebi sa Allahovim emanetom i njihove spolne organe prisvojili zahvaljujući Allahovim riječima. Ljudi, dobro shvatite ove moje riječi. Eto sam vam ih dostavio. Ostavljam vam nešto sasvim jasno i ako ga se budete držali, nikada nećete skrenuti s pravoga puta. Ostavljam vam Allahovu knjigu i sunnet njegova poslanika. Ljudi, dobro čujte i razumite što vam kažem. Dobro znajte da je svaki musliman brat drugom muslimanu, da su muslimani među sobom braća. Svakom od njih je od njegova brata dozvoljeno samo ono što mu on svojevoljno dadne. I zato nipošto nemojte sami sebi, nepravdu činiti. Allahu, jesam li dostavio? Ljudi su tada rekli, jesi, dostavio si. Na šta je Allahu poslanik dodao, Allahu, ti budi svjedok. Poslanikov govor na oproštajnom hađu je izuzetno važan. Između ostalog, on govori i o karakteru poslaničke misije. Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. U tom govoru sadržana je sinteza čovjekovih prava i dužnosti, islamska načela o slobodi, bratstvu i jednakosti ljudi uzrokovala su preokret u duhovnom i društvenom životu čovječanstva. Na zapadu je uveliko prihvaćeno mišljenje da je Francuska revolucija istinski početak borbe za slobodu čovjeka i njegovo dostojanstvo za jednakopravnost ljudi, za slobodu naroda i čovječanstva. Međutim, objektivan poznavalac historije demokratskih doktrina mora će priznati da su još davno prije Francuske revolucije Kur'an i Muhammed sallallahu alaihi ve sellem u 7. vijeku nove ere proklamovali slobodne ideale čovječanstva, proglasili opću jednakost pred Bogom i ravnopravnost pred zakonom. Dok su sve ili bar trećina revolucija bile praćene krvoprolićima i mačem, može se sigurno ustvrditi da je jedino islam svoj ogromni zadatak u kulturno-historijskoj evoluciji čovječanstva izvršio uz punu slobodu savjesti i dostojanstva, bez krvi i nasilja. Poslanikov, salallahu alaihi veselem, govor na oproštajnom hađu ukazuje i na još jednu, inače veoma važnu činjenicu. Naime, poslanik je taj govor održao nakon uspješno okončane misije i u njemu je proklamovao načela koja su došla kao potvrda principa koje je obznanio na početku svoga poziva, dok je još uvijek bio sam i proganjan, slab i nemoćan. Ta načela i principi su trajni i ne mijenjaju se zbog velikog ili malog broja sljedbenika. To su konstante koje važe u ratu kao i u miru, poslije poraza kao i poslije pobjede, u sreći i u nesreći, kad je neprijatelj jak i kad je slab. Sa druge strane vidimo da svjetske vođe mijenjaju ubjeđenje ovisno o tome jesu li jaki ili slabi. Vidimo ih kako mijenjaju sredstva pa i ciljeve, govore suprotno onome što misle. Pozivaju ka onome u što ne vjeruju. U nevolji pokazuju jedno lice, a kada su snažni, drugo. To je zbog toga što su oni zastupnici interesa, a ne poslanici istinske misije, čiji je cilj da usreći ljude. Ogromna je razlika između onih koji rade za svoj interes i onih koji rade za interes čovječanstva. Velika je razlika između šejtanovih i Allahovih prijatelja. Kaže Allah uzvišeni. Allah je zaštitnik onih koji vjeruju i onih izvodi iz tmina na svjetlo, a onima koji ne vjeruju, zaštitnici su šeitani. I oni ih odvode sa svjetla u tmine. Oni će biti stanovnici džehennema. Oni će u njemu vječno ostati. Sura El Bekare, 257. ajet. Poslanikov govor je održan na Arefatu, 9. Zulhidža, 10. godine po Hidžri, što odgovara 8. martu 632. godine po Isa'u a.s. Nakon toga poslanik a.s. živio je još tri mjeseca ili tačnije 92 dana. Autori Sira saglasni su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na Ahiret u ponedjeljak 12. Rebiul Evela 11. godine po hidžri ili 8. juna 632. godine. Taj dan na Arefatu, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, primio je jednu od posljednjih kuranskih objava. Objavljene su Allahove dželeshanu huriči. Danas sam vam vjeru vašu savršio i blagodat svoju prema vama upotpunio. I zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Sura El Maide, treći ajet. Poslije tog ajeta Allahovom poslaniku sallallahu alajhi wasellem više nije objavljeno ništa što se tiče halala dozvoljenog i harama zabranjenog. Poruka navedenog ajeta je jasna. Vjera Islam je kompletirana i njoj nisu potrebne bilo kakve dopune ili korekcije. Stoga muslimani treba da budu ponosni i čvrsto se prihvate Islama koji je jedina priznata vjera kod Allaha Đalešanuhu. On je s tom vjerom poslao svoga miljenika, Muhammeda, salallahu aleyhi ve sellem, najodabranijeg među vjerovjesnicima. U hadijskim dijelima navodi se interesantna predaja. Od Tarika ibn Šihaba prenosi se da je neki jevrej došao Hazreti Omeru radi Allahu Anhu i rekao mu O vladaru pravovjernih, Vi zaista imate jedan ajet u vašoj knjizi koji da je nama Jevrejima objavljen mi bismo dan njegove objave svetkovali. A koji je to ajet upitao je Omer. To su riječi Danas sam vam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Tada Omer reče: Tako mi Allaha Ja tačno znam dan i sat u kojem je taj ajet objavljen Allahovom poslaniku, salallahu alaihi ve sellem. To je bilo u predvečerje boravka na Arefatu, a Arefat je tada bio u petak. Poslanikova bolest i preseljenje na Ahiret Nakon objave ajeta, danas sam vam vjeru vašu usavršio, i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera i nakon poslanikovog, salallahu alaihi vasallam, govora na oproštajnom hađu, postalo je jasno da se poslanička misija Muhameda, salallahu alaihi vasallam, i njegov život bliže kraju. To je značilo da je poslanikov smrtni čas blizu, što je nagovješteno i u Kur'anskoj suri en nasr, kaže Allah uzvišeni. Kada Allahova pobjeda i pomoć dođu i vidiš ljude kako u skupinama u Allahovu vjeru ulaze, ti veličaj gospodara svoga, hvalići ga i moli ga da ti oprosti, on je uvijek pokajanje primao. Ta kratka sura spada među posljednje što je poslaniku sallallahu alaihi ve sellem objavljeno. Nakon obavljenog hađa, poslanik a.s. se vratio u Medinu i u njoj proveo ostatak Zulhidžeta, Muharrem i Safer, a onda je naredio da se pripremi vojna ekspedicija za Siriju, Šam, odredivši za komandanta mladog Usamu ibn Zejda, sin oslobođenog roba Zejda ibn Harisa. To je bila posljednja akcija koju je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, poduzeo s ciljem širenja islama, njegove zaštite i sprečavanja neprijateljskih pretenzija sprem mlade države. U povjeravanju komandovanja mladom Usami, koji je tada imao manje od 20 godina, a pod njegovu zastavu stali su najstariji muhađiri i ensarije, kao što su Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija i drugi koji su islam prihvatili na samom početku i za njega se neizmirno žrtvovali, a usto su bili i stariji i ugledniji od usame. Sadržana je velika lekcija. Poslove treba povjeravati onima koji su za njih najkompetentniji, bez obzira kojem društvenom staležu ili starosnoj dobi pripadali. Također, pristanak tih velikana, kakve povijest ne pamti, da stanu pod komandu mladog usame ukazuju na to kakvo su duhovno i moralno pročišćenje i preobrazbu doživjeli ti ljudi zakvarjujući Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem njegovoj uputi, odgoju i duhovnoj skrbi. U vrijeme dok se vojska na periferiji Medine spremala za pokret, poslanik sallallahu alaihi ve sellem se teško razbolio. Vojska je odgodila pokret čekajući poslanikovo ozdravljenje i upute od njega. Međutim, nekoliko dana kasnije, Allahu poslanik s.a.v. je preselio na Hiret. U vezi s tim događajem, autori Sira su zabilježili sljedeće. Poslanikova bolest počela je krajem Safera ili početkom Rebiul Evela 11. godine po Hijriji. Jedne večeri u kasnim satima poslanik je u društvu Ebu Muvejhiba otišao do medinskog mezarluka El Beki i molio Allaha da oprosti ashabima i sahabikama koji su tu ukopani. Zatim je rekao, Ebu Muvejhibe, dati su mi ključevi svih ovosvjetskih riznica i uz to vječni boravak na ovom svijetu. A onda mi je ponuđen džennet pa da izaberem, hoću li to ili susret sa svojim gospodarom i džennet. Dao bih za tebe i oca i majku, Allaho poslaniče, rekao je Ebu Muvejhib. Uzmi ključeve tih ovosvjetskih riznica i vječnost na ovom svijetu, a zatim džennet. Ne, Allaha mi, Ebu Muvejhibe, odgovorio je. Već sam odabrao susret sa svojim gospodarom i džennet. Kada se vratio kući, poslanik, alehi selam, je počeo osjećati bolove. I to je označilo početak bolesti u kojoj je preselio sa ovoga svijeta. Hazreti Aisha o tome pripovijeda. Kada se Allahov poslanik vratio iz Elbekija, Zatekao me gdje imam jaku glavobolju. Kako me samo glava boli, rekla sam mu. A on mi je odgovorio, naprotiv Aisha, ja to trebam kazati, kako tek mene boli. Poslanikovo zdravstveno stanje naglo se pogošavalo. I jednog dana, dok je bio kod Mejmune, radi Allahuanha, pozvao je svoje supruge i od njih zatražio dozvolu da dok je bolestan, bude kod Aisha, radi Allahu anha. One su mu to dozvolile, a poslanik je izašao dok su ga pridržavala dvojica njegovih amidžića, Fadl ibn Abbas i Alija ibn Ebu Talib. Išao je umotane glave, posrčući. Aisha, radi Allahu anha, je rekla. Dok je poslanik Alehi Selam bio u bolesti, od koje je i umro, govorio mi je, Aisha, još uvijek osjećam bol od hrane koju sam pojeo na hajberu. Evo osjećam kako mi se arterija kida od tog otrova. El Mubarek Furi navodi da je Aisha radi Anha, dok je poslanik bio bolestan, učila El Muaviz Zetein, sure El Felak i En Nas. I dove koje je naučila od poslanika, pa bi puhnula u njega i potrala ga njegovom rukom, moleći Allaha Đalešanuhu za oporavak. Poslanikova bolest je potrajala 13 ili 14 dana. Iako bolestan, poslanik Sallallahu alaihi wasallam je predvodio ljude u namazu. U srijedu, pet dana pred preseljenje, temperatura se proširila na cijelo tijelo, a bolovi dodatno povećali. Poslanik Alehi Selam je počeo osjećati nesvjesticu. Naredio je da se donese sedam mješina vode s različitih bunareva. Stavili su ga u korito da sjedne i salili na njega vodu, nakon čega je osjetio olakšanje. Izašao je u džamiju, podvezane glave i održao govor prisutnima. Upozorio ih je na opasnost da njegov mezar bude predmet obožavanja i rekao da su jevreji i kršćani prokleti zbog toga što su grobove svojih poslanika uzeli za bogomolje. Potom je od prisudnih zatražio halal. Taj i naredni dan predvodio je ljude u džematu. Posljednji namaz koji je klanja u džematu bio je akšam. U četvrtak četiri dana prije preseljenja. Na akšamu je, kao i obično, učio suru el Murselat. Kada je htio da krene na jaciju, poslanik, salallahu ve vaselem, je od iznemoglosti pao, pa je naredio da Ebu Bekr predvodi ljude u džematu. Ebu Bekr je, kao imam za poslanikova života, klanjao sedamnaest vaktova. U nedjelju, samo dan u oči preseljenja, poslanik, salallahu ve vaselem, je oslobodio svoje robove, i podijelio posljednjih sedam dinara koje je imao kod sebe. Muslimanima je poklonio svoje oružje. Enes ibn Malik radi Allahu Anhu prenosi da je Allaho poslanik, salallahu alaihi vaselem, dok su muslimani u ponedjeljak ujutro klanjali sabah namaz za Ebu Bekrom, odmaknuo zavijesu s vrata Aishine sobe i gledao ih kako klanjaju u safovima. Potom se osmijehnuo, a prisutni su Od radosti što je on ustao, gotovo bili prekinuli namaz. Najšaretio im je da dovrše namaz, a on je spustio zavjesu i ušao u sobu. Poslije toga nije dočekao drugi namazki vakat. Njegov osmijeh je bio zbog zadovoljstva što oni klanjaju namaz u džematu. Kada je jutro bilo već dobro odmaklo, poslanik sallallahu alaihi vasellem Je pozvao kćerku Fatimu radijallahu anha i nešto joj šapnuo u uho na što je ona zaplakala. Potom joj je opet nešto kazao na što se ona osmijehnula. Kasnije je ona pripovjedala da joj je Poslanik salallahu alejhi ve sellem rekao da će on uskoro da preseli na ahiret, pa je zaplakala. Potom joj je rekao da će ona biti prva od njegove porodice koja će mu se pridružiti na budućem svijetu to jest da će i ona umrijeti ubrzo nakon njega, na što se osmijehnula. Allaho poslanik, salallahu alaihi vaselem, je potom pozvao svoje unuke, Hasana i Huseina, i poljubio ih, oporučivši svako dobro prema njima. Pozvao je i svoje žene, uputio im savjete i podsjetio ih na dužnosti. Bol je bivala sve žešća. Posljednja oporuka Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve koju su čuli oni koji su bili u njegovoj blizini, bile su njegove riječi. Es salat, es salat, Wama meleket e imanukum, namaz, namaz, to jest vodite računa u namazu. I lijepo postupajte prema onima koji su u vašem posjedu. S ovom oporukom Allahov poslanik a.s. je naglasio važnost redovnog i propisnog obavljanja namaza, jer namaz je prvo zašto će se polagati račun na budućem svijetu. Istovremeno, on je podsjetio na preuzete emanete i tuđe hakove, prava, pogotovo robova, sluga, radnika i drugih kategorija koje nisu zaštićene o njima i njihovim pravima se mora dobro voditi računa, jer je to zahtjev pravičnosti i socijalne pravde. I na ovaj način, Allahov poslanik je pokazao koliko važnost islam posvećuje ljudima, njihovom životu, interesima i pravima. Zadnje riječi Allahovog poslanika, koje je izgovorio na ovome svijetu, bile su, kako prenosi hazeti Aisha, u čijem naručju je on i preselio na Ahiret. ar rafikul -e ala, ar rafikul -e ala, najuzvišenije društvo, najuzvišenije društvo. Iz ovih riječi, Hazreti Aisha radijallahu anha je razumila da je Muhammedu a.s. sve do zadnjeg momenta dava na mogućnost da izabere hoće li još da živi na ovome svijetu ili ne. A on, salallahu alaihi ve sellem, sa ovim riječima je zapravo hrabrio meleka smrti, koji kao da se stidio da uzme dušu Allahovog miljenika i odabranika, da je njegov izbor onaj svijet i da mu slobodno može uzeti dušu. Nakon velike i uspješno obavljene misije, posljednji Allahov poslanik, Muhammed, sallallahu alaihi ve sellem, izabrao je okrilje i blizinu svoga gospodara. Na Ahiret je preselio prije podne, u ponedjeljak 12. Rebiul Evvela 11. godine po Hidžri ili 8. juna 632. godine. Na dan preseljenja Muhammed a.s. je napunio 63 lunarne mjesečeve godine i četiri dana vijest o poslanikovoj sallallahu alaihi veselem smrti teško je pogodila ashaabe. U početku oni su bili šokirani i nisu mogli da povjeruju da je to istina. Omer ibnul Hatab je bio čak i sukao sablju i zaprijetio da će njome udariti onoga ko kaže da je poslanik umro. Opisujući stanje koje je nastalo nakon što se pročula vijest o poslanikovoj smrti, autori sira kažu da je Medina izgledala kao da ju je zemljotres pogodio. U toj situaciji, jedino se Ebu Bekr, radi Allahu Anhu, razborito ponio. Ušao je kod poslanika, salallahu alaihi vasallam, koji je već bio mrtav, i prekriven ležao na postelji. Poljubio ga i rekao, O Allaho poslaniče, za tebe bih žrtvovao i oca i majku. Lijep li si, i živ i mrtav. Eto, okusio si smrt koju ti je Allah Đelešanuhu propisao i poslije nje smrt te nikad više neće zadesiti. Spomeni nas kod svoga gospodara, o Allahov poslaniče. Potom je izašao pred ljude i rekao im, o ljudi, ko je obožavao Muhammeda, neka zna Muhammed je umro. A ko je obožavao Allaha, neka zna da je Allah živ i da ne umire. Zatim je proučio kuranski ajet. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili bio ubijen, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Sura Ali Imran, 144. ajet. Kada su čuli taj ajet, ashabi su se malo pribrali i činilo im se kao da taj ajet nikada prije nisu čuli. Ebu Hureyre prenosi. Omeri rekao, tako mi Allaha, kada sam čuo Ebu Bekra kako uči ovaj ajet, prenerazio sam se i pao na zemlju. Moje me noge više nisu držale. Svatio sam da je Allahov poslanik umro. Ebu Bekrovo držanje u toj teškoj situaciji kazuje da je on bio osoba čvrstog karaktera i veoma pribran, što ga je uz brojne druge zasluge činjelo najprečim da bude prvi halifa. Ubrzo nakon poslanikovog preseljenja na Ahiret, Ebu Bekr je izabran za halifu nasljednika Allahovog poslanika, salallahu alaihi veselam. U utorak poslanikovom obarek tijelo je ogasuljeno. Kupali su ga njegova Amidža, Abbas, zatim Alija, Abbasovi sinovi Kusem i Fadl, poslanikov rob Šukran, te Usame ibn Zeid i Eus ibn Havli. Potom su ga umotali u čefine koji su se sastojali od tri dijela. Bili su u nedomici, gdje da se ukopa tijelo Allahovog poslanika, salallahu alaihi veselam. Ebu Bekr, radi Allahu anhu, je rekao, ja sam čuo Allahovog poslanika, salallahu alaihi veselam, kada je rekao, koji god je poslanik umro, svaki je pokopan na mjestu gdje je ispustio dušu. Zatim je dignuta postelja na kojoj je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem umro i na tom mjestu je iskopan mezar. Potom su ljudi u grupama po deset ulazili u tu prostoriju i klanjali mu dženazu. Kada su muškarci završili, ulazile su žene pa djeca. Niko ih u tom namazu nije predvodio. Svi su klanjali dženazu pojedinačno. Tako da je obavljanje dženaza namaza na taj način dugo potrejalo. Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, ukopanje sredinom noći, u oči srijede. U kabur su ga spustili. Alija ibn Ebu Talib.